Uz malo kašnjenje, počela je rasprava Generalne skupštine. Od zakazivanja izazivala je oprečne reakcije. Haški sud je odbio učešće. Nakon što je taj tribunal oslobodio hrvatske generale, predsedavajući skupštini Jeremić sazvao je raspravu. Broj i raznolikost zemalja koje će učestvovati u današnjem zasjedanju pokazuju koliko je raširen interes za ovu temu. Ovo je također veoma osjetljivo pitanje, jer rasprave o međunarodnom krivičnom pravu često uključuju veoma delikatne stavove. Odmah nakon Jeremića govorio je generalni sekretar UN-a. Istinsko pomirenje je jako važno. Točno u ovom slučaju međunarodno kazneno pravo može odlučujuće doprinijeti. Napredak međunarodnog kaznenog prava je nedvosmisleno najpozitivniji razvoj u prethodnoj generaciji. Ban Ki-moon rekao je svoje i napustio sednicu. Navedeno je da je imao prethodno ugovorene obaveze. Mr. Nebojša Radmanović, president of Bosnia and Herzegovina. Potom je kao predsjednika Bosne i Hercegovine Vuk Jeremić najavio Nebojšu Radmanovića. Najveći paradoks Haški presuda je u tome da najveći broj Srba vjeruje da Haški sud sudi samo srpskom narodu, dok istovremeno na drugoj, bošnjačkoj strani raste nezadovoljstvo visinom izrečenih kazni za počinjene ratne zločine u tim predmetima. Iako je najavljen kao prvi, predsjednik Srbije govorio je tek nakon Radmanovića. Pri čemu je slučaj optuženog Vojislava Šešelja, koji provodi 11. godinu u pritvoru bez presedana u svjetskoj istoriji, a da se ne otpočinje sa suđenjem, jer tužačka strana nije bila u stanju da pribavi dokaze za svoju unapred, dakle bez dokaza sačinjenu optužnicu, onda tu nije nužna visoka nauka da pokaže i dokaže da su u pitanju najgrublje povrede ljudskih prava okrivljenog koje čine kako tužilaštvo, tako i tribunal. Predstavnicima žrtava iz Srebrenice nije dozvoljeno učešće. Jedna od žena, koje su izgubile cele porodice tokom genocida, izvedene su iz sale kada je govorio Tomislav Nikolić. Munira Subašić nosila je natpis Republika Srpska, genocidna tvorevina. Ovo pokazuje koliko Ujedinjene nacije su poštovale ljudska prava 95. godine. Sir, you gotta be escorted by Malu to do this in the classroom. You cannot do that. Yes, you have to be. Amerika, Kanada i Jordan odbile su učešće. Jordan je tako sa Lihtenštajnom organizovao preskonferenciju sa srebreničkim žrtvama. Stefan Goranović, Al Jazeera.